CERN je najveća laboratorija na svetu koja okuplja elitu iz sveta nauke. Izložba u holu Departmana za fiziku, baš ispred amfiteatra Mihajla Pupina, prilika je da se rad ove institucije prikaže ne samo studentima, već i svima onima koji su zainteresovani za nauku. Ova izložba koju možete da vidite ovde iza nas jeste realizovana uz pomoć takođe Centra za promociju nauke, jer je ona bila postavljena u Beogradu i nakon toga je preneta u Novi Sad kako bi i naši Novosađani mogli da vide ove fenomenalne slike i da saznaju malo više o tome čime se ova eminentna naučna institucija bavi i šta je to zapravo taj Higgs bozon o kome se toliko govorilo tokom leta i koji je podigao toliko prašine. 2009. godine održane su prve videokonferencije kroz koje je uspostavljena dalja saradnja. Ona se ogledala kroz niz aktivnosti i projekata koji uključuju ekskurziju studenata PMF-a i Fakulteta tehničkih nauka do CERN-a. Ovim je potvrđen stav ove laboratorije da budućnost nauke vidi u mladim naučnicima iz naše zemlje. Naša zemlja je dobila zeleno svetlo za to da svoje naučnike šalje u CERN, da se tamo usavršavaju, da tamo rade, da im tamo pomažu na projektima, dakle smatraju da smo dovoljno dobri, da možemo i svojom privredom i svojim naučnicima da doprinesemo razvoju nauke globalno na tako bitnim projektima kao što su potraga za Higgsovim bozonom, antimaterijom i ostalim pitanjima na koje se traži odgovor u CERN. Tribina CERN posle CERN-a biće održana u četvrtak u 18 sati, kada će oni koji su bili gosti ove laboratorije govoriti o svojim iskustvima. Ovim se završava samo jedan ciklus saradnje, jer je naša zemlja postala pridružna članica CERN-a.